Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru za septembarski upisni rok koji počinje 2. septembra ostalo je ukupno 361 slobodno mesto, od čega 215 na budžetu, a 146 na samofinansiranju. Na Departmanu za matematičke nauke studijski programi Matematika i informatika i matematika ima mjesta za 62 brucoša. Na tehničkim naukama, na računarskoj tehnici, građevinarstvu i softverskom inženjerstvu ima ukupno 56 slobodnih mjesta, na ekonomskim 38, a na pravnim 25 mjesta. Na biomedicinskim naukama ostalo je 30 slobodnih mjesta, dok će na Departmanu za biotehničke nauke u Sjenici na studijske programe agronomija i prehrambena tehnologija moći da se upiše još 45 brucoša. Na studijskom programu zdravstvena nega, gdje će se školovati strukovne medicinske sestre i tehničari, ima 41 mjesto. Prijavljivanje kandidata za upis obavit će se 2. i 3. septembra, a prijemni ispiti polagaće se 5. septembra. U junskom upisnom roku prvu godinu upisala su 593 brucoša, od kojih će se 469 školovati o trošku budžeta. Tada je popunjena kompletna kvota na studijskim programima psihologija, vaspitač u predškolskim ustanovama, arhitektura i rehabilitacija, a zauzeta su i sva mjesta na građevinarstvu i softverskom inženjerstvu.